Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na administrativnim prelazima Jarinje, Brnjak i Merdare situacija je bez promene. Specijalne jedinice ROSU i dalje su na severu pokrajine. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borel i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak su u telefonskim kontaktima sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom takozvanog Kosova Albinom Kurtijem, a cilj je hitno spuštanje tenzija na severu Kosova i Metohije i eventualno održavanje sastanka Vučića i Kurtija u Briselu, saznaje Tanjuk. U Evropskoj uniji napominju da su spremni da posreduju dijalogu dva lidera koji bi se održao u Briselu, a čija bi osnovna tema bilo rešavanje trenutne situacije na Kosovu i Metohiji. Kada je reč o primjeni briselskog sporazuma u krugovima bliskim šefu diplomatije Evropske unije, za Tanjug naglašavaju da su svi do sada postignuti dogovori u dijalogu Beograda i Prištine na stolu i da ih niko nije povukao. Dodaje se da su Evropska unija, ambasadori Kvinte i SAD potpuno jedinstveni u svojoj poruci da je u interesu i Beograda i Prištine da se situacija na terenu smiri, a da su u suprotnom obe strane na gubitku. U posljednja 24 sata u Srbiji je testirano 23.408 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 7.201 osobe. Borbu sa COVID-om izgubilo je još 39 ljudi. Direktor Kliničkog centra Srbije, profesor Milika Ašanin, rekao je da je ovo epidemija nevakcinisanih. Analizirali smo pacijente koji su umrli u COVID bolnici Batajnica i na infektivnoj klinici. Naš zaključak glasi, to su uglavnom gotovo isključivo nevakcinisani pacijenti, izjavio je Ašanin za RTS. Opšta epidemiološka situacija u Sremu nije povoljna. U opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici smešteno je 89 pacijenata, od čega je 77 zaraženo koronom, a 13 je na respiratoru. Na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je novih 62 slučajeva, dok je broj aktivno zaraženih COVID-19 trenutno 435, navodi Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica. I najmlađi osnovci od 1. do 4. razreda preći će na online nastavu ukoliko se u njihovom odeljenju pojavi troje zaraženih COVID-om, saopštilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Posljednja izmena u organizaciji rada škole koja podrazumeva da ukoliko u odeljenju koje ima do 16 đaka bude troje pozitivnih na virus korona, to odeljenje prelazi na online nastavu, odnosi se na sve razrede osnovnih i srednjih škola, ali i na najmlađe osnovce, precizira ministarstvo. Danas je na račune šest grupa građana leći po 5.900 dinara. Novac će dobiti svi penzioneri, invalidi rada i korisnici privremene naknade kod PIO fonda. Regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi 14. po redu biće održan na kompleksu Pazovačkih bazena 30. septembra i 1. oktobra od 10 do 17 časova. Ovo je saopšteno na današnjoj konferenciji za štampu u hotelu River Inn u Starim Banovcima, na kojoj su govorili Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, i Predrag Mujkić iz Regionalne privredne komore Srema kao organizatori, zatim Žaklina Teofilović iz nemačkog aviogiganta MTU, koji je strateški partner sajma, i Jovan Janković iz kompanije Intercrown Plastic, dugogodišnji učesnik ove manifestacije. I na ovom sajmu izlagaće preduzeća i proizvođači iz oblasti metalne i plastične galanterije, prerade drveta, hemijske industrije, IT opreme, građevinarstva, tekstila i obuće, prehrambene industrije, mehanizacije, poljoprivrede, turizma i ugostiteljstva. U toku sajma biće organizovani brojni stručni skupovi posvećeni unapređenju privrednih aktivnosti, kao i obilazak opštine otvorenim dvospratnim autobusom sa ciljem prezentacije njenih industrijskih zona i turističkih kapaciteta. Drugog dana manifestacije će se održati sajam zapošljavanja, na kom će oko 200 radnih mesta ponuditi brojne kompanije koje posluju na ovom prostoru. Ispred ulaza u sajam biće postavljen punkt za besplatan brzi antigenski test.
Povodom Svetskog dana bez automobila danas je u Novoj Pazovi sprovedena zajednička akcija Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u okviru koje su podeljeni besplatni zaštitni prsluci, zvonca kao i prednja i zadnja LED svetla. Ove godine akcija se odnosila na bicikliste te njihovu bezbednost u saobraćaju. Aktivnost poput današnje obeležena je prošle nedelje u Staroj Pazovi, a već sledeća prilika kada će Savet za bezbednost ponoviti ovakvu akciju jeste sajam privrede koji će se održati 30. septembra, gde će se, pored podele besplatnih poklona, organizovati razna predavanja o značaju zaštitne opreme i bezbednosti biciklista u saobraćaju. Dan bez automobila ima za cilj da skrene stanovnicima planete pažnju na gorući problem, podstičući ljude da manje zavise od automobila i isprobaju alternative. U nedelju 26. septembra u Novoj Pazovi na platou ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava biće organizovan humanitarni bazar za Veljka Savića iz Vojke. Humanitarno druženje biće od 10 do 16 časova, a organizatori najavljuju učešće brojnih humanih pojedinaca, udruženja i firmi u okviru zabavnog programa koji će okupiti muzičare, plesače, animatore, sportiste. Četvorogodišnji Veljko boluje od neizlečive bolesti, ne hoda i ne sedi samostalno. Uz svakodnevne logopedske vežbe počeo je da govori. Mesečno mu je potrebno oko 100.000 dinara za najosnovnije potrebe i terapije. Neophodna su sredstva za laboratorijske analize, medikamente, medicinski potrošni materijal, ortopedska pomagala, terapije, specijalističke preglede kao i za putne troškove. Ukoliko i vi želite da pomognete u borbi za Veljkove prve korake, pošaljite 739 na 3030. Dana 23. septembra zbog planiranih radova u elektromreži isključeni će biti potrošači u Novim Banovcima i to u vremenu od 8 do 14 časova. U pitanju se ulice Crnogorska, Njegoševa, Branka Radičevića, ulica Kralja Petra I, ulica Železnička od ulice Partizanske do ulice Svetosavske, ulica Zmajovina, ulica Lička, Fruškogorska od ulice Partizanske do ulice Jovana Raškovića, Svetosavska ulica od ulice Crnogorske do Sportske ulice, ulica Beogradska od ulice Pionirske do brojeva 43, odnosno 58, zatim ulica Ribarska od brojeva 27, odnosno 24 do ulice Proleterske, ulica Proleterska, Pionirska, Partizanska, Sportska i Školska ulica. Sutra će biti pretežno oblačno i sveže ujutru i pre podne ponegde još moguća slaba kiša, posle podne i uveče razvedravanje. Jutarnja temperatura od 6 do 11, a maksimalna dnevna od 16 do 22 stepena. Iako nam večeras u 21 sat i 20 minuta stiže jesen, prognostičari od petka najavljuju sve sunčanije i toplije vreme. Bile su ovo vesti za sredu 22. septembar. Hvala vam na pažnji.